6. Održani izbori u organizaciji slijepih za Podgoricu, Danilograd i Kolašin. Pripremio Čedo Lazić. 11., 13. i 14. maja 2018. održani su zborovi članstva područnih jedinica Danilovgrad, Podgorica i Kolašin, na kojima je izabrano 15 predstavnika u Skupštinu Podgoričke organizacije slijepih za mandatni period od 2018. do 2022. godine, i to po 2 iz Danilovgrada, Kolašina i 11 iz Podgorice, što je u skladu sa statutom naše organizacije. Na zboru članstva za Danilovgrad održanom 11. maja 2018. godine sa početkom u 10 sati u zgradi Skupštine opštine Danilovgrad izabrani su Milutin Miločić i Rajko Pejević, a na zboru članstva u Kolašinu održanom 14. maja 2018. sa početkom u 11. sati u restoranu Slavija na trgu Borca u Kolašinu izabrani su Danica Dubljević i Milivoje Vujsić. Zbor članstva Podgoričke izborne jedinice održan je 13. maja 2018. godine sa početkom u 11. sati u multimedijalnoj sali Skupštine glavnog grada, nova zgrada, drugi sprat, Njegoševa broj 20, Podgorica. Zboru je prisustvovao rekordno veliki broj članova i članica, njih 94. Sjednicom zbora predsjedavao je predsjednik organizacije Milutin Miločić, koji je ujedno pored Anke Ćetković i Mila Kastratovića, predstavnika ispred Stručne službe Saveza slijepih Crne Gore, bio i član izborne komisije. Nakon usvojenog dnevnog reda otvorena je diskusija o prezentovanim materijalima iz rada organizacije za protekle 4 godine, kao i o finansijskom izvještaju za pomenuti period te planovima za naredni četvorogodišnji mandat. Po ocjeni rukovodstva organizacije plan rada je realizovan uspješno, a što se finansijskog rezultata tiče, rečeno je da su utrošena sredstva jednaka sa prihodnim sredstvima. Tokom sjednice, koja je trajala 4 sata, rasprava je poprimila malo oštrije tonove, što nije nikakvo čudo jer podjele u rukovodstvu i članstvu traju više godina zbog nepoštovanja statuta organizacije. Ipak, iako u uzavreloj atmosferi, sjednica zbora se odvijala na korektnom nivou. Tako se stiglo i do tačke dnevnog reda. Izbor 11 predstavnika naše izborne jedinice u Skupštini organizacije slijepih za Podgoricu, Danilovgrad i Kolašin. Biračima su bile ponuđene dvije liste sa čak 24 kandidata. Nosilac prve liste bila je Anka Ćetković, a druge Čedo Lazić. Većinom glasova izabrani su Anđela Dragović, Andrija Samardžić, Ahmedin Erović, Čedo Lazić, Đano Rastoder, Mirsad Šahmanović, Nikola Zekić, Nuo Gojčaj, Radovan Damjanović, Saša Vuković i Savo Blagojević, svi sa druge liste. 31. maja 2018. godine održana je prva sjednica 14. saziva u multimedijalnoj sali Saveza slijepih Crne Gore u Podgorici u Njegoševoj ulici broj 6 sa početkom u 11. sati. Predsjednik Milutin Miločić prozivkom je utvrdio da sjednici prisustvuju Anđela Dragović, Andrije Samardžić, Ahmedin Erović, Čedo Lazić, Đano Rastoder, Mirsad Šahmanović, Nuo Gojčaj, Radovan Damjanović, Saša Vuković i Savo Blagojević iz Podgorice, Milutin Miločić i Rajko Pejović iz Danilovgrada i Milivoje Vujisić i Danica Dubljević iz Kolašina. Iz opravdanih razloga sjednici nije prisustvovao Nikola Zekić iz Podgorice. Pored članova Skupštine, sjednici su prisustvovali i dva kandidata za nadzorni odbor, i to Blagota Radulović i Anton Ivanović, a iz opravdanog razloga odsutan je bio Mileta Cmiljanić. Sjednici Skupštine prisustvovala je Žana Đačić, predsjednica Saveza slijepih Crne Gore, kao i predstavnici lokalnih organizacija slijepih, Vesko Joketić, predsjednik Barske organizacije, Rajko Knežević, predsjednik Kotorske organizacije i Marija Vujović, predsjednica Cetinske organizacije. Nakon utvrđivanja kvoruma i dnevnog reda, verifikovano je svih 15 mandata novoizabranih članova Skupštine. Potom se pristupilo izboru organa organizacije za mandatni period od 2018. do 2022. godine. Većinom glasova članova Skupštine izabrani su za predsjednika organizacije u narednom mandatu Čedo Lazić, 7 članova upravnog odbora, Anđela Dragović, Andrija Samardžić, Ahmedin Erović, Čedo Lazić, Mirsad Šahmanović, Saša Vuković i Savo Blagojević. Za članove nadzornog odbora Anton Ivanović, Blagota Radulović i Mileta Cmiljanić kao predsjednik. Za članove Skupštine Saveza slijepih Crne Gore ispred naše organizacije Čedo Lazić i Radovan Damjanović.
Skupština je također dala podršku Goranu Macanoviću za izvršnog direktora Saveza slijepih Crne Gore, Žani Đačić za predsjednicu Saveza slijepih Crne Gore u narednom četverogodišnjem mandatu. Kada je na dnevni red došla rasprava o materijalno-finansijskom poslovanju organizacije, većina članova Skupštine izjasnila se da nisu dobili pozive sa materijalima. Andrija Samardžić predložio je da se na tekućoj sjednici ne usvoje materijali iz dva razloga. Zbog neodržane sjednice nadzornog odbora koji je trebalo da pripremi izvještaj o materijalno-finansijskom poslovanju za 2017. godinu i izostanka uvida u ostale materijale. Predložio je održavanje sjednice Skupštine do kraja godine radi razmatranja i usvajanja svih izvještaja. Sa ovim prijedlogom složili su se svi članovi Skupštine.